Predsjednik SAD-a Joe Biden i njegov prethodnik Donald Trump formalno su osigurali predsjedničke nominacije svojih stranaka. Biden je prešao izborni prag nakon pobjede na unutarstranačkim izborima u Georgiji, dok je Trump republikansku nominaciju osigurao pobjedom u saveznoj državi Washington. Detalje javlja Kimberly Halkett. Od početka je bilo jasno da će drugim kandidatima biti krajnje teško dobiti nominaciju, s obzirom da su i Biden i Trump poznata imena američke politike. Jedan je aktuelni, a drugi bivši predsjednik SAD-a, a teško se boriti protiv toga. Također nisu imali protukandidate koji bi ih mogli ozbiljno ugroziti, s tim da Trumpov MAGA pokret, odnosno učinimo Ameriku ponovno velikom, i dalje uživa veliku popularnost među običnim Amerikancima. Trump se predstavio kao neko ko se bori protiv korumpiranog sistema, a za obične građane. Popularnost Joea Bidena je prilično niska i bit će mu teško osvojiti novi mandat. Neke ankete kažu da je Trump osoba koja se suočava s krivičnim postupcima ispred Bidena, što je nezamislivo, jer je riječ o aktuelnom predsjedniku. Njegova administracija se smatra odgovornom za propuste u brojnim oblastima koje najviše zanimaju američke glasače, pogotovo ekonomiji i migracijama. Ovaj put glasači na koje se Biden do sada oslanjao, pogotovo tamnoputi glasači, kažu da ne smiju ponoviti grešku i ponovno glasati za Bidena. Trump je uspio uvjeriti brojne Bidenove glasače da ovaj put podrže njega, što će značajno otežati Bidenov reizbor. S druge strane, Trump će veći dio kampanje provesti u sudnici, što je bez presedana. Trump se suočava s 91 krivičnim djelom u 4 zasebna krivična slučaja. Ovo će biti veliki izazov za Trumpa, ali i američke građane koji tek moraju pojmiti cijelu ovu situaciju, jer zaista živimo u zanimljivim vremenima.